Grad Novi Pazar i Granski klub pčelara pri Međuopštinskoj uniji poljoprivrednih proizvođača bit će domaćini drugog sajma Dani meda, koji će biti održani od 23. do 25. septembra na Gradskom trgu. Prijave traju do 15. septembra. Svi koji budu poželjeli da predstave pčelinje proizvode, treba da računaju da je kotizacija kilogram meda. Imaće naši proizvođači meda, odnosno oni držaoci pčela koji imaju svoj med, imaju priliku da se prijave ove godine na sajam i da izlože svoje proizvode, a sugrađani imaće priliku da kupe proizvode od naših pčelara, da kupe naš med i da im se objasni razlika između pravog meda i falsifikovanog meda. Nešto će novo biti ove godine, osim meda i pčelinih proizvoda, bit će ova izložba i pčelarske opreme. Tako da ovaj sajam je još nešto bolji i očekujem da bude jako posećen i da naša manifestacija zaživi i da bude sve bolja i bolja. Gde će biti održan sajam i šta je kolika je kotizacija? Sajam će se održati na glavnom trgu, kao i prošle godine, ispred hotela Vrbak. Onda tu sada već mogu da pozovem sve proizvođače meda da se prijave. Kontakt telefon je 062 58 60 70. Uz broj poljoprivrednog gazdinstva, dužni su da izvrše jednu kotizaciju od kilograma meda.